Pa je čovjek, njegova istrajnost, braća na pravom putu, cijene sestre, ovisi o mnogo faktora, a prvenstveno ovisi o njegovom srcu. Srce je epicentar, to je vladar tijela. Ono sudi tijelo. Kako je došlo u hadisu Abdullah ibn Amr ibn Asa radijallahu anhuma kod Muslima u sahihu, da je poslanik sam rekao, kaže, srca Allahovi robova su, kaže, među njegovih prsta kao jedno srce. Okreće ih kako želi. Kao jedno srce svih robova, kao jedno srce, okreće ih kako želite, barake o teala. Pa je zato poslanik dobio, o ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce. Učvrsti moje srce na pravom Ajša, imam Ahmed je zabilježio svome musnadu, da je Ajša kazala, Allahu poslaniče, čujem te da često doviš ja mukallibel kulub sebit kalbi ala dinik. O ti koji ljudska srca okrećeš, učvrsti moje srce na tvojoj vjeri. Kaže ja Ajša, oma ju eminuni, kaže, ali Ajša, ko mi garantuje? Ko mi garantuje? A ko je to poslanik za sebe govorio? Pa što da govorio niko izašao nakon njega? Ko mi garantuje? Kaže, ljudska srca se između Allahovih prsta, kada hoće, kaže, da okrene srce čovjeka, kaže, okrene. I zato najviše ko se bojao širka, ashabi. Zato što sam je poznao to prije. Iako su bili najdalji ljudi od širka, najviše se bojali širka. Jer su znali tu prirodu, to je prevrtljivo. Lahko se desi jedan preokret, i to je došlo isto u hadisu Nevas ibn Sam'ana, kod imama Ibn Mađe i kod drugi, da su, jel tako, prsti, kaže, ako uzvišenje Allah hoće, kaže, da učvrsti srce čovjeka, učvrsti ga, ako hoće, kaže, da ga skrene ga ode u zabludu. Pa da čovjek nikad ne bude siguran, gleda sebe, gleda svoja djela, kad bi mu rekao, daj molim te, gdje napiši nešto o sebi, on rekao to, ne znam kako da se izrazi. U superlativu, on ne zna kako bi pisao o sebi kad sebe gleda. Još samo ne kaže, pitanje Allah ovako stvorenje stvorio na zemlji. Nije živ bio. To nije tvoja zasluga, to je Allahova dobrota prema tebi da te uputi na pravi put kad su drugi svi skrenuli. Ili većina čovječanstva skrenula. Pa mu budi zahvalan na toj blagodati. Kaže, Al-Mikdad ibn Eswad, kako je zabilježio imam Ahmed i Tabarani, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže, neću. Nakon što sam čuo poslanika, sallallahu sallam, da je rekao, neću, kaže, ni za koga garantovati. Ništa. Kaže, šta je rekao? Kaže, rekao je, kaže, le kalb ibn Ademe, ešeddu te kalbuben minel qidri i da steđmeat galijanem. Kaže, srce čovjeka je prevrtljivije nego, kaže, voda koja kuha u loncu. Hrana koja kuha u loncu, kada dostigne tačku ključanja, to samo s donjeg dijela, dok je dole, dok je gore, i samo vrti. Kaže, tako je srce čovjeka. Kaže, nema garancije. Pa su zato morali poslanik da kaže, učvrsti moje srce, gospodaru moj. Stvoritelja te barek da učvrsti naša srca na dini islam, da nas proživi sa najboljima.